zašto Dodik nije zadovoljan deklaracijom Svesrpskog sabora. Nekadašnji otpravnik poslova Ukrajine u Bosni i Hercegovini, Volodimir Dzbulnik, u autorskom tekstu za ukrajinski medij Evropska pravda analizirao je zaključke takozvanog Svesrpskog sabora i neispunjena očekivanja predsjednika ovog entiteta Milorada Dodika u tom smislu. Hoće li se RS odcijepiti od Bosne i Hercegovine sa mogućim pristupanjem Srbiji? Takav plan prošlog mjeseca najavio je predsjednik entiteta RS Milorad Dodik. Šta više, obećao je da će u roku od mjesec dana predstaviti pravu mapu puta za oslobađanje RS-a, stoji na početku ovoga teksta. Smatra da bi takav destabilizovao Balkan, a što je u interesu Ruske federacije. Međutim, takve Dodikove namjere ne odgovaraju ni samim zemljama u regionu, pa ni Srbiji, čija i sama vlast koketira sa takvom retorikom, tvrdi Dzbulnik. Kako su pokazali događaji posljednjih dana, dodaje ovaj autor, Dodik nije dobio političku podršku u realizaciji svoga plana. U tom smislu ni Srbija nije spremna da se sukobljava sa Evropskom unijom niti sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ovo je prilično neugodna vijest za Kremlj, ističe Dzbulnik. Govoreći o takozvanom Svesrpskom saboru, napisao je da su organizatori skup doveli u vezu sa usvajanjem rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a. Više od mjesec dana branitelji Srba, pripremajući se za sabor, širili su lažne teze da rezolucija Generalne skupštine etiketira Srbe kao genocidni narod, a o tome nema ni nagovještaja u rezoluciji, te da će njeno usvajanje uništiti RS i da su srpska kultura i jezik pod prijetnjom opet čista laž, navodi se u tekstu. Autor dalje dodaje da je glavni kreator ovakvih izjava upravo Dodik, koji je usto isticao svoju omiljenu prijetnju da ukoliko rezolucija bude usvojena, RS će napustiti Bosnu i Hercegovinu. Svesrpski sabor autor je okarakterisao kao proslavu Velike Srbije i napomenuo da je tokom njegovog održavanja usvojena deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda od 49 tačaka. Dokument se pokazao čudnim, kontradiktornim i, što je najvažnije, opasnim. Možda je to bila slučajnost, ali dan prije početka sabora nikoga nije vidio, možda osim vrha Srbije i RS-a. Steči se utisak da se u Beogradu pojavio zajedno sa Dodikom, koji je sletio iz Moskve, ističe Dzbulnik. On smatra da je opasnost koju nosi deklaracija višeslojna, jer pojedini zaključci liče na korak prema zbližavanju Srbije i RS-a do ujedinjenja, što se materializovalo u smislu stvaranja Nacionalnog vijeća srpskog naroda. Dobio je značajne funkcije da koordinira i kontroliše sprovođenje akata Svesrpskog savjeta, da donosi sobstvene akte. Šta je ovo ako ne nadnacionalno nacionalni parlament koji kontroliše izvršne organe i priprema svoje odluke, navodi se. Kao opasnost ističe niz zaključaka usmjerenih protiv Dejtonskog mirovnog sporazuma i visokog predstavnika. Šta više, odvojeni stavovi bi trebali osigurati jednostrano proširenje nadležnosti RS-a i osigurati njeno pravo da ne priznaje odluku suda Bosne i Hercegovine i visokog predstavnika. Ovo ne samo da je u suprotnosti sa Dejtonskim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine, već podriva ustavni sistem zemlje i predstavlja mehanizam za njegovu destabilizaciju i secesiju, navodi se. U smislu opasnosti, autor teksta ističe da deklaracija želi oslabiti napore međunarodne zajednice u smislu normalizacije odnosa Srbije i Kosova. Četvrti segment odnosi se na zajednički pristup realizaciji infrastrukturalnih projekata. Na kraju deklaracija pokušava izgraditi zajednički pristup vanjskoj politici RS-a i Srbije. Čini se da su svi učesnici bili zadovoljni. Formalizacija srpskog svijeta je skoro u toku. Tačnije, počela je, ali ne i Milorad Dodik.
Uostalom, ni deklaracija, ni govori nisu našli prostora ne samo za pozive na odvajanje RES-a od Bosne i Hercegovine i priključenje Srbiji, već ni podršku tome. Uostalom, Milorad Dodik je ušao all in, prijeteći odcjepljenjem svima, Evropskoj uniji, Sjedinjenim Američkim Državama, Albaniji, Bosni i Hercegovini, pa čak i čini se predsjedniku Vučiću, koji to nije htio čuti, navodi autor. Napominje da se činilo da je Dodik očekivao da Sabor podrži njegovu ludu ideju. Još prije Sabora izjavio da poslije njega više ništa neće biti kao prije, a Drina više neće biti rijeka koja dijeli Srbe. Indikativno je da ne žele svi Srbi da napuste Bosnu i Hercegovinu, čak ni u Narodnoj skupštini RS-a. Više od četvrtine poslanika je protiv ovoga poteza, a takav korak iskreno plaši posao, navodi se. Dodaje da je inspirisan prethodnim sastankom sa Vladimirom Putinom, izjavio da će 21. vijek biti vijek ujedinjenja Srba, te da će se RS pridružiti Srbiji. Međutim, ni Vučić, ni deklaracija, ni govornici na Saboru, osim samog Dodika, nisu otvoreno pominjali priključenje RS-a Srbiji. Da, deklaracija je opasna zbog svojih namjera da zbliži Srbiju i RS, ali to su ipak samo namjere. Međunarodna zajednica ih je već osudila i upozorila da neće dozvoliti eklatantno nepoštivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine, za što ima odgovarajuće mehanizme i snage. Dodik je još jednom podsjetio da su entiteti sastavni dio Bosne i Hercegovine, inače to je zapisano i u deklaraciji, i da nemaju pravo da mijenjaju ustavni sistem Bosne i Hercegovine, proširuju svoje nadležnosti, ističe Cbilnik. Odnos regionalnih, evropskih i svjetskih faktora prema Dodiku. Tvrdi da je iznenađujuće da Dodik kao iskusan političar ne razmatra stav glavnih igrača u regionu o njegovim separatističkim težnjama, koji još nisu spremni da ga podrže u tome. Počnimo s Rusijom. Putin je tokom sastanka sa Dodikom napomenuo da je stav u vezi sa Dejtonskim mirovnim sporazumom nepromijenjen i da Rusija priznaje samo ono što je zabilježeno. Da, zapravo Rusija vodi neobjavljeni rat protiv integriteta Bosne i Hercegovine, njen posljednji korak je otvaranje konzulata u Banja Luci. Ipak, prema Moskvi, za ujedinjenje RS-a i Srbije još nije vrijeme, za razliku od proširenja ovlasti, navodi se. Rusi se nadaju da će Dodik nastaviti da blokira evropski put Bosne i Hercegovine i uvođenje sankcija Moskvi, a uz to ostati destabilizirajući faktor u regionu. Što se tiče Srbije, autor smatra da Aleksandar Vučić nema želju da ponovo neuspješno iskustvo Slobodana Miloševića u smislu okupljanja Srba u jedinstvenu državu. On pokušava da formira neku vrstu prekogranične srpske zajednice koja će ujediniti Srbe sa zajedničkim mentalitetom, jezikom i kulturom, a u središtu svega je Srpska crkva, stup srpskog identiteta, kako piše u deklaraciji. Vučić, koji nije odustao od svog drugog sna da Srbija postane članica Evropske unije, shvata da će podrška Dodikovom radikalnom planu na kraju zatvoriti put zemlji u Evropsku demokratsku zajednicu. I zato je, uprkos koketiranju sa Dodikom oko Velike Srbije, tema ujedinjenja sa RS za njega tabu. Umjesto toga pomaže entitetu da proširi svoja ovlaštenja i prava i ništa više, navodi se u tekstu. Autor teksta dalje iznosi zanimljivo tumačenje odnosa Kine prema Bosni i Hercegovini, prenosi portal Kliks. Kinu generalno nije briga hoće li jedinstvena Bosna i Hercegovina opstati ili ne. Za nastavak prodora u region potrebno joj je tržište cijelog Zapadnog Balkana i barem relativna stabilnost. Vjerovatno će se fokusirati na poziciju Srbije, svog najvećeg partnera u regionu po pitanju Bosne i Hercegovine. Suljagić ispitan u policiji u Zvorniku. Ovo je apartheid. Direktor Memorijalnog centra Srebrenica danas je saslušan u sjedištu Policijske uprave Zvornik u prisustvu advokata zbog navodnog ugrožavanja sigurnosti pomoćnika načelnika Policijske uprave Zvornik Adisa Cibralića. Nakon saslušanja Suljagić se oglasio na platformi X. Danas sam saslušan u sjedištu Zvorničke policije zbog navoda da sam pozvao policajca i rekao: prijetim vam. Ove optužbe su potpuno lažne. Pravi
pravi razlog za ovo ispitivanje je taj što sam kontaktirao policajca da se raspitam zašto zove moje osoblje i postavlja pitanja o mojoj sigurnosti u okviru nezvanične istrage. Policiji sam također dostavio dokaze koji sugerišu ko bi mogao stajati iza ove privatne istrage koja ugrožava moju sigurnost. Ova situacija je primjer uslova nalik apartheidu koje je nesrpsko stanovništvo pod vlašću Banja Luke svakodnevno trpi, poručio je Suljagić. Okružno javno tužilaštvo u Bijeljini formiralo je predmet protiv Suljagića zbog ugrožavanja sigurnosti policijskog službenika 10. juna po obavještenju policijske uprave Zvornik.